Dobro, a Novak Đoković je savladao Britanca Kajla Edmunda rezultatom 2-0 po setovima 6-4 i 7-6 i plasirao se u treće kolo turnira u Indian Wellsu u kojem će mu protivnik biti Argentinac Juan Martin Del Potro. Novak je na pravi način otvorio meč protiv Britanca, kome je oduzeo servis već u prvom gemu i prednost brejka održao do kraja seta koji je osvojio nakon 42 minuta rezultatom 6-4. Međutim, početak drugog seta potpuno je pripao Britancu koji je vodio sa 3-0 i 5-2, ali je Đoković uspeo da osvoji dva brejka protivnik, odnosno da mu oduzme i drugi set pošalju taj brejk koji je dobio sa 7-5. A odbojkaši Novog Pazara pobedili su Vojvodinu u finalu Kupa Srbije sa 3-0 u setovima i tako su osvojili prvi klupski pehar u istoriji. Kup su osvojile i košarkašice Crvene zvezde, a na kraju sportskog pregleda čućete koje reči o fudbalu. Prvi put u istoriji odbojkaši Novog Pazara osvajaju pehar namenjen pobedniku Kupa Srbije. U finalu u dvorani Pendik u Novom Pazaru Novi Pazar, Vojvodina 3-0. U prvom setu Vojvodina je imala svoju priliku, imala i 6 poena prednosti, ali završnicu tog dela igre Novi Pazar odigrala fascinantno, sjajno u bloku i rešava taj set u svoju korist 25-22. U drugom setu Vojvodina je igrala dobro do 17-14, imala 3 poena prednosti, ali tada opet na scenu stupa neverovatni Irfan Hamzagić, zatim Dušan Lopar u bloku i Novi Pazar u uzbudljivoj završnici dobija drugi set sa 27-25. U trećem setu dominacija Novog Pazara, bolji na prijemu, bolji u bloku, bolji na servisu, sjajni u napadu, na kraju 25-18 za Novi Pazar, pobeda od 3-0, MVP turnira je fenomenalni Irfan Hamzagić. Košarkašice Crvene zvezde osvojile su kup Milana Cige Vasojevića. U finalnoj utakmici završnog turnira u Novom Sadu pobedile su ekipu Radivoja Koraća sa 84-66. Najefikasnija košarkašica ujedno i MVP finala bila je Aleksandra Katanić iz Crvene zvezde. Prvi meč 26. kola fudbalske superlige odigran je u Lučanima, gde je Partizan protiv Mladosti poveo pred kraj prvog poluvremena pogotkom Leonarda. Triumf crno-belih potvrdio je Đurđević u 75. minutu. Da je Richmond Boaći bio precizan prvo u 13. zatim u 21. i 69. minutu utakmice, pobjeda fudbalera Crvene zvezde bila bi i ubedljivija u duelu sa Ivanjičanima. Pogledajmo golove. Majstorski potez Kangi u 30. minutu za vojstvo crveno-belih. Plavšić je na početku drugog dela igre povećao prednost svog tima na 2-0. Konačni rezultat utakmice Crvena zvezda Javor 3-0 postavio je Ruiz u 83. minutu utakmice. Napomenimo i to da je susret u jednom trenutku bio prekinut na 5 minuta zbog bakljade popularnih delija sa severne tribine.